قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala i neka njegov mir i spas najdraženijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, na sve njegove drugove i na sve one koji slijede dobro sjene na danama, a bade s vama aleyku wa rahmetullahi wa barakatuh. Dakle, braći, uvaženi sestre, mi dalje govorimo o Rasulu sallallahu alejhi ve sellem kroz knjigu Šemail Mebilj ili Šemail el-Muhamedije od uvaženog imama Tirmidija, Allah mu sve smirovi. Večeras ćemo se osvrniti na temu, a to je na koji način Resul sallallahu alejhi ve sellem govorio, odnosno kakvoća poslaničkog govora. Pa su rekli islamski učenjaci da je govor Resula sallallahu alejhi ve sellem bio najbolji, bio je najispravniji, bio je najljepši, bio je najbliže književnom govoru, stvarno je bio književni govor, tako da bi poslanički govor plijenio srca onoga koji bi slušao Resula sallallahu alejhi ve sellem i sigurno da bi ga on zavolio, čak više i potvrdio bi ljepotu njegova govora, čak i da je bio od njegovih dušmana. Pa kažu islamski učenjaci da ljepota poslaničkog govora može se definisati kroz dva oblika. Ili se je manifestovala kroz dva oblika ili na dva načina. Prvi oblik ljepote poslaničkog govora je da je Resul sallallahu alejhi ve sellem koristio lijepe termine, odnosno riječi. Resul sallallahu alejhi ve sellem za svojih 23 godina, koliko je bio poslanički vijek, odnosno njegov život u poslanici, čak više i prije toga nije zabilježeno. Ne prenosi se da je Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao jednu riječ, čak više i pola riječi, koja bi kod slušaoca izazvala ili stid, ili bi ga uvrijedila, ili bi pak zadrla u intimu čovjeka. Resul sallallahu alejhi ve sellem je koristio je najljepše termine. I zato Abdullah ibn Amr ibn As, jedan od drugova Resula sallallahu alejhi ve sellem, opisuje poslanika sallallahu alejhi ve sellem u ovom kontekstu, pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem nije bio neučtljiv, nije bio nedoličan u svome govoru i nije se tako ponašao. Šta to znači? Znači da Resul sallallahu alejhi ve sellem u osnovi nije pri sebi imao govora koji je negativan, koji je vulgaran, koji nije primjeran. Ali drugi ovaj termin isto tako znači da Resul sallallahu alejhi ve sellem u svome govoru nikada nije koristio te riječi. I imam Tirmidi naveo je dva hadisa. Prvi hadis je od Enesa radijallahu an, a drugi je od Aiše radijallahu anha. Naravno da su oni drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem, ali isto tako oni predstavljaju i dvije kategorije. Dvije kategorije ljudi. Enes je bio sluga Resulu sallallahu alejhi ve sellem, odnosno bio je od posluge. A Aisha radijallahu anha je bila jedna od supruga Resula sallallahu alejhi ve sellem. I njih dvoje opisuju govor Resula sallallahu alejhi ve sellem, kao što ćemo vidjeti kasnije u hadisima. Ali isto tako kažu islamski učenjaci da upravo njih dvoje imaju težinu kada opisuju poslanički govor. Enes je bio sluga Resula sallallahu alejhi ve sellem, a
Hatidža je bila njegova supruga. I upravo ljepota čovjekovog govora dolazi do izražaja kod ovih kategorija. Na koji način? Enes radijallahu anhu kaže, ja sam služio Resula sallallahu alejhi ve sellem 10 godina. Nije malo, 10 godina. Majka ga dovela kod Resula sallallahu alejhi ve sellem, rekla, o Boži poslaniće, ovo je Enes, neka te služi. 10 godina je služio Resula sallallahu alejhi ve sellem. Pa mu je u određenom trenutku trebalo dodati vode da se abdesti, u određenom trenutku da ga posluša određenu stvar, da uradi. 10 godina je on bio sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem. I kaže, nikada mi Resul sallallahu alejhi ve sellem nije rekao uf. Inače, riječ uf je nešto najniže u tom stepenovanju negativnih riječi. Ako se uopšte može reći da je ovo negativna riječ. Znači, u 10 godina Resul sallallahu alejhi ve sellem nikada mi nije rekao uf, niti mi je rekao zašto si tako uradio ili zašto nisi to uradio. Znači, dešavalo se da Enes uradi određenu stvar. Ili pak ne uradi određenu stvar. Nikada mu Resul sallallahu alejhi ve sellem nije pitao za drugo. Kaže, a zašto si ti tako postupio? Ili sa druge strane da mu kaže, a zašto tako nisi uradio? Hoćemo sada reći, Resul sallallahu alejhi ve sellem u ovih 10 godina nikada nije bio u stanju srdžbe. Nikad se nije naljutio i nije imao potrebe da kaže njemu ni uf, niti imao mu potrebe da kaže zašto si tako uradio, zašto nisi ovako radio. Ili Resul sallallahu alejhi ve sellem nikada nije doživio situaciju pa da bude neraspoložen i da onda traži nekoga da na njemu iskali svoj bijes. Da sad nađe nekoga i kaže, ne znam, nešto nasikrio ili komšija ili u saobraćaju ima problema i da gdje treba doći, najlakše doći u kuću ili pogotovo ako imaš radnika ili ako imaš, imaš poslugu, na njega se najlakše istresti. Ne Resul sallallahu alejhi ve sellem je bio i u stanju srdžbe i bio u stanju radosti. Bio je izložen situacijama gdje je sigurno zahtijevalo od poslanika sa osam da kaže određene riječi. Ili sa druge strane, da li mislite da Enes radijallahu anhu u ovih 10 godina nikada nije skrivio nešto? Uvijek u ovih 10 godina uradio kako je poslanik sa osam rekao. On ipak bio dijete. Ne, sigurno da je se desila određena situacija gdje Enes nije postupio onako kako treba, u najmanju ruku nije postupio kako bilo bolje. Dakle, mu zaslužuje možda kod poslanika da ga ukori. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem uprkos tome nije mu rekao uf i nije mu rekao zašto si tako uradio, zašto nisi ovako uradio. I ne treba da razumijemo da Resul sallallahu alejhi ve sellem sa drugim svojim drugovima nije tako postupao i da mimo ovih 10 godina, to je još 13, da nije postupao na isti način. Na isti način postupao. Ali Enes prenosi ono što je on doživio. A Aisha radijallahu anha isto tako je opisala govor Resula sallallahu alejhi ve sellem. Treba se vratiti na poslanički ili poslaničku uputu ili način obnašanja prema suprugama. Resul sallallahu alejhi ve sellem imao 11 supruga, nisu uvijek bile sa njim, znači nisu isto vrijeme bile za poslanikom, ali 11 supruga. Bile su iz različitih plemena, znači običaji, mentaliteti, drugačiji, ljubomora. Danas imaš jednu, jer koga Allah počasti sadvi, i belaj. Problemi, ljubomora, prirodno, to je prirodno. Ali se ne prenosi, kažu islamski učenjaci od Resula sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao jednu neumjesnu riječ. Kažu islamski učenjaci, vratite se vjerodostojnim izvorima islamu i čitajte u životu Resula sallallahu alejhi ve sellem, pa nađite jednu riječ ili pola riječi da je svojim suprugama rekao nešto neumjesno. Čak više Resul sallallahu alejhi ve sellem i kad je htio da ukori ili trebalo da ukori ili je bilo ljubomore i tako dalje, čak više i kod posluge,
koristio bi riječi koje su prikladne, koje su umjesne, ali bi kritizirao. Znači, postigao bi se cilj, ali bi to rekao na najljepši mogući način. Šta je to sa narodima? Šta je to sa skupinom? Znači, ne bi imenovao. Pa kažu islamski učenjaci, kroz ove dvije kategorije ljudi ili slične njima, dolazi do izražaja čovjekov govor, odnosno dolazi do izražaja vrijednost poslaničkog govora. Jer kad čovjek govori sa poslugom, ili kada govori sa djetom, kada govori sa suprugom, on je ipak malo viši od njih. I u tome stanje nema potrebe da se dodvorava on sada supruge, da se dodvorava djetu, da se dodvorava svom slugi, nema potrebe da se dodvorava svom radniku. Zašto? Pa on je njegov šef, on je njegov gazda. I onda dolazi do izražaja taj prirodni oblik govora. Ako je dobar, dođe do izražaja. Ako je negativan, dolazi do izražaja. A sa druge strane, ako se čovjek obnaša sa ljudima koji su na određen način iznad njega, onda on sad ima motiva da uljepšava svoj govor, da se dodvara, da pod navodom malo i munafiči, da bude dvoličnjak. Zašto? Jer treba određenu korist da pribavi od tih ljudi. Ne možeš sad ti otideš u opštinu, otideš u sud, u drugu instituciju i treba ti određen dokument ili treba ti određena korist da bi to, nećeš se ponašati na ružan način i govoriti ružnjevi, nego kako ste, šta radite, bili mogli, hvala, po 10 puta rekli hvala, hvala. Ali odnos prema supruzi, odnos prema poslugi, u stvari tu dolazi do izražaja taj prirodni oblik govora i kažu da Resul sallallahu alejhi ve sellem se ponašao na najljepši način. Nikada nije rekao ružnu riječ koja bi kod njih povrijedila njihov osjećaj. I vrati se u ovoj tematici, čitajte šta je i kako je Resul sallallahu alejhi ve sellem govorio. Drugi oblik ljepote poslaničkog govora je stilistika, odnosno rječitost, književnost, jezička ispravnost. Resul sallallahu alejhi ve sellem je od Arapa i rodio se u društvu, ali isto tako i u vremenu gdje su Arapi gajili te i stilistiku i književnost, tako što se i natjecali u tome i pisali. I kod njih je se moglo raspoznati ko govori ispravno, ko ne govori ispravno, čiji je govor lijep, a čiji nije. Jer su oni svi većinom bili eksperti za to. Zna čim čovjek kaže, a ovo je ispravno, ovo nije. I kažu, svi su mu priznavali da je govor Resula sallallahu alejhi ve sellem bio najljepši. Bio je najispravniji. I zato on, jedna od specifičnosti Resula sallallahu alejhi ve sellem, od njegove osobnosti je i to da mu je dat džavamiu kelim, odnosno jezgrovit govor. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem sa malo riječi rekao bi uzvišena značenja, mnogobrojna značenja. I zato ćemo naći da islamski učenjaci se posvijetili ovoj tematici i napisali su zasebna djela gdje su izdvojili te hadise koji su o džavamiu kelim i nama nakon možda najdostupnije i čitali smo i isto tako smo slušali, to je 40 Nevevi hadisa gdje imam Nevevi, Allah mu se smilo, pokušao da sakupi te hadise koji su o džavamiu kelim, jest da su isto tako velika pravila načela u islamu. Inna amanu binijat, djela se cijene prema nijetu. Par riječi, ali kada vidite komentar islamskih učenjaka i to imama ovog umeta, stranicama to ono ima, pojašnjavaju to i kažu da u svako poglavlje vjeri ovaj hadis zadire. Vjera je savjet, isto tako. I drugi hadis, znači taj oblik poslaničkog govora je između nas. Samo ga treba uzeti i čitati, naravno,
Onaj koji poznaje arapski jezik bolje je i vidit će, uvidit će tu ljepotu, ali čak više i u prevođenju ili u hadisima koji su prevedeni na naš jezik, iako je koliko je moguće prevesti, i sigurno se prevodioci trude, ali i uprkos tome opet ne može se prevesti to značenje, ali čak i u takvom stanju kada čitamo hadise, vidimo tu ljepotu poslaničkog govora. Resul sallallahu alejhi ve selleme je imao obavezu od Allaha tebareke ve taala da dostavi poslanicu. Pa je Kur'an objava od Allaha tebareke ve taala, ali i sunnet, odnosno govor Resula sallallahu alejhi ve sellem je objava. Pa je Resul sallallahu alejhi ve selleme u tome kontekstu je koristio najljepši govor, koristio je zgrovite riječi, koristio je najprikladnija značenja da bi upravo dostavio poslanicu. وَاَنْزَلْنَا إِلَيْكَ ذِكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. I mi smo tebi objavili Kur'an, da bi ti pojasnio ljudima ono što im je objavljeno, da bi oni o tome razmišljali. I kad Resul sallallahu alejhi ve sellem bio zadnji poslanik, i kada je bio pečat svih poslanika, i kada je njegova objava, odnosno Kur'an, kada je bila zadnja objava sa kojom je Allah tebarek ve teala zapečatio sve vjere i sve objave, taj govor je morao da bude validan za čitavo vrijeme sve do sudnjega dana. I naći ćete da čak i u onim propisima koji sa sobom povlače određeni vid stida ili zadiru intimu, Resul sallallahu alejhi ve sellem je uspio da sa najljepšim govorom pojasni ono ljudima što treba i svi su shvatili. Reći određeni hadis, to su termini koji se koriste u svakodnevnom govoru Arapa, ali razumije čovjek ono što se želi reći i nije ovo što je kod njega prouzlokovalo stid. Osobine poslaničkog govora, na koji način je Resul sallallahu alejhi ve sellem govorio, odnosno njegov govor sa čime se odlikovao. Aisha radijallahu anha u hadisu pojasnila je te osobine pa je rekla, kaže, Resul sallallahu alejhi ve sellem nije govorio brzo kao što vi govorite. Njegov govor je bio jasan, razgovjetan i onaj koji bi sjedio kod Resula sallallahu alejhi ve sellem mogao ga zapamtiti. Znači, prva osobina, Resul sallallahu alejhi ve sellem nije brzo govorio, već je govorio umjereno. Sa druge strane, nije govor bio brz, ali isto tako sa druge strane nije ni bilo između govora ili u samom govoru mnogo pauza. Jer niti jedno, niti drugo nije dobro. Jer šta je cilj govora? Da te razumije onaj koji te sluša. Pa ako govoriš brzo, ne može te čovjek razumjeti, ne može pohvatati tvoj govor. I dešava se da griješiš u slovima, da griješiš u samom govoru i čovjek ne može razumjeti. A i sa druge strane, ako ima mnogo pauza u samome govoru, isto tako čovjek ne može razumjeti, odnosno prvi govor razumije, a zadnji isto tako nije uspio da to sve pohvata. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem bi govorio umjereno. I zato se treba čuvati brzine govora. Jer Allah tebareke ve taala nas je stvorio i dao je svakom čovjeku određene osobine. I nađeš nekoga po prirodi brzo priča. I čak više možda i donosi brze odluke i reagira brzo, ali brzo govori po prirodi. I onda se može desiti da pravi greške u govoru koji su predmet sevapa. I onda sebe liši nagrade. Naprimjer, salam. Svi mi znamo nagrade salama. I treba onda čovjeka naziva salam da to kaže na lijep način, da to ne bude brzo, da bi imao nagradu. A ne da kaže na tako brz način da izokrene značenje salama i nema onda nagrade.
Donošenje salata i salama na Rasula sallallahu alejhi ve sellem, znamo sve kako su to oblici. Ne treba brzo to govoriti i da onda izgovoriš neispravno, nemaš nagrade. Namaz, učenje Fatihe i drugi govor koji treba reći da bi namaz bio isprava, ne smije čovjek govoriti brzo. Također osobina poslaničkog govora je to da je bio jasan, nije bio dvosmislen. Resul sam kad izgovori govor, jasno, onaj koji ga čuje, jasno mu je. Ne treba mu sada nešto Bog zna pojašnjavati. I nije dvosmislen. Čak više je Kur'an podučava mu'mine da ne govori govor koji je dvosmislen, pa da onaj koji ga sluša to pogrešno razumije. Kaže Allah tebareke ve taala: "Ja ehledina amenu, la taqulu ra'ina wa qulu dhunna wasma'u balil kafirina adabun alim." Ovi koji vjerujete, nemoj da govorite ra'ina, već recite poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: "Obrati nama pažnju." Inače u arapskom jeziku može reći ra'ini, znači obrati na mene pažnju, ali isto tako možeš reći i kako je došlo u Kur'anu, umurni, znači obrati na mene pažnju. Zašto? Jer Židovi, odnosno u njihovom govoru, korištenje prvog termina ra'ina imao negativne tumačenja. Pa su to zloupotrebljavali, dolazili su kod Resula sa svem, pa slušali da njegovi drugovi govori tu riječ, taj termin Resulu, pa bi to zloupotrebljavali, pa bi govorili to. Pa su kasnije to primijetili drugovi Resula sa osanem, pa su ju upozorili, pa su ono kaj, govorite i vi, pa je došla onda naredba mu'minima da to više ne govori, već da govore riječi koje su jasne. I kad se vratite, govori Resula sa osanem hadisu, vidite da je on jasan, nije dosmislen. Jest da određenim situacijama, ali opet zbog našnje manjkavosti treba nam određena pojašnjenja, ali to su vrlo laka pojašnjenja gdje se pojasni. Kaže isto tako Aisha da je bio razgovjetan govor Resula sallallahu alejhi ve sellem, odnosno, kao što je došlo u tekstu hadisa, bio je fasl. Razdvajao je između istine i neistine i to je tačno. Ali isto tako kažu da je ovo tumačenje da je poslanički govor bio razdvojen, odnosno njegove cjeline su bile razdvojene. Nije Resul sallallahu alejhi ve sellem unosio govor u govor. I onda naravno je koji sluša ne može da razumije. Od tolike brzine koliko govori, unosi riječ u riječ ili slovo u slovo i kada čovjek sluša ne može ga razumjeti. Pa kaže Aisha radijallahu anha u drugom hadisu koji je kod imama Buharije, Resul sallallahu alejhi ve sellem je govorio na takav način. Kada bi onaj koji bi želio da broji riječ ili govor Resula sallallahu alejhi ve sellem mogao bi to. Da kaže, aha, jedan, dva, tri, mogo je tako da radi. Zašto? Jer inače poslanik sallallahu alejhi ve sellem u osnovi nije mnogo govorio. Već je govorio kad ima potrebe za tim. I onda kad je govor u malom obliku, on je u većini slučajeva je vrijedan, nema u sebi grešaka. I šta treba onda? Treba da se pamti, treba da se broji, jer je vrijedan. Ali međutim, kada čovjek mnogo priča, mnogo govori, naravno da je njegov govor izložen više greškama. I onda nema potrebe da se on broji ili da se on pamti. Enes, radi Allahu, kao što smo spomenuli, navodi drugi hadis u kojem pojašnjava oblik poslaničkog govora, pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem imao običaj kada govori da to ponavlja tri puta. Tri puta bi ponavljao Resul sallallahu alejhi ve sellem. Zašto? Znači šta je poenta? Da bi se razumio govor. Da bi ga ljudi pojmali. Znači to je svrha. A međutim, nije Resul sallallahu alejhi ve sellem u svom svakodnevnom životu svaki svoj govor ponavljao tri puta. Jer da je tako radio, drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem bi to prenijeli i oni bi radili. Jer su oni uvijek težili da doslovno sjedi Resula sallallahu alejhi ve sellem i to nije prenešeno. Nije Resul sallallahu alejhi ve sellem govorio kako si, kako si, kako si. Odakle si ti, odakle si ti. Nije tako prenešeno Resula sallallahu alejhi ve sellem. Već
Kada bi Resul sallallahu alejhi ve sellem imao potrebu da ponovi tri puta da bi se obistinilo hadisa, to je da bi se razumio govor Resul sallallahu alejhi ve sellem, bi ga ponavljao i prenosi se u hadisu, isto tako od Enesa kod Imama Buhari, da bi Resul sallallahu alejhi ve sellem tri puta nazivao salam. Zašto? Šta su tumači islamski učenjaci? Kažu da Resul sallallahu alejhi ve sellem to radi ako ima potrebe. U situaciji, ako misli da ga nije čovjek čuo, kao eselamu aleku, ali vidi se po insanu da nije čuo salam. Pa ti kažeš još jedan put, diop, pa kažeš i treći puta. Ili ako je velika skupina, ti si ušao, nazvao si određen skupini, nazvao si čitav toj skupini salam, ali postoji mogućnost samo da je određena grupa ljudi čuo, nije taj čitav skup, onda ćeš reći i trećoj grupi. Zašto? Jer je velika, ne mogu ti svi da čuju salam. Ili pa kažu, to je salam kad tražiš dopust. I mi smo govorili ovdje o hadisu, kada se traži dopust, da se to radi tri puta. Pa kažu, prvi je kad dođeš, pokucaš, kaj eselamu aleku, mogu li ući? Kaj bujrom ući. I opet kad uđeš, kaj eselamu aleku, to je vezla ulazak. I kad si sjedio, posjedio, izlaziš, kažeš eselamu aleku, već kad izlaziš, to su tri salama. Znači, ne naziva se tri puta salam osim kad ima potrebu. Zašto je Resul sallallahu alejhi ve sellem ponavljao govor tri puta? Kažu, kada ima potrebe, zato pa su naveli različite povode, kaže, nalaziš se mnogo ljudi. I Resul sallallahu alejhi ve sellem se obraća, i onda kada je mnogo ljudi, postoje mogućnost da, pa kada je Resul sallallahu alejhi ve sellem to ponovi. Težak govor za razumjeti. Šta zahtjeva? Zahtjeva da se ponovi još jedan put. Dug govor za zapamti. Govori, vidi po facama, na nisu, ajmo, od početka, pa da ponovi. Izgovori određeni govor, možda je predmet čuđenja. Kod oni koji slušaju, vidi se po licu, a što je ovaj sad rekao, dakle, ovaj iskopovo. Šta? Ponovi. Da ne bi ošao svako kući tumaču, malo rekao je ovako i svako tumači sebe. Također, kada se stanje osobi, jer se ljudi razlikuju, neko maša od prvi. Nisi ni izgovorio po rečenicu, maša već shvatio. Drugi, ne, treba mu drugi puta, treba mu treći, da bi fino ukopčao to. Starija osoba, neću je dobro, već osabio mu sluh, treba mu ponoviti jedan put, dva put, tri put, ali ne više od tri puta. Zašto? Jer kažu sam učenjaci, to je došao u hadisu, nema potrebe da ponavljaš iznad trećeg. Ako je shvatio, shvatio je. Sada ponavljaš četvrti, peti, šesti, nema koristi, jer je prvi puta da bi te čovjek čuo. Drugi da bi razumio što si rekao i treći da bi ga on zapamtio, memorisao i da bi ga analizirao. No, zašto četvrti puta? Nema potrebe. Tako znači da je praksa bila poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da govori jedan puta. Ali ako bi mu se potreba ukazala, Resul sallallahu alejhi ve sellem bi govorio tri puta, i ne bi iznad treći puta ne bi više govorio. Također su rekli islamski učenjaci da jedan od motiva zašto je Resul sallallahu alejhi ve sellem ponavljao tri puta to kad je određena stvar važna. Pa je tako Resul sallallahu alejhi ve sellem jedan put se obratio svojim drugovima pa im je rekao: hoćete li da vam ukažem na najveće grijehe? Tri puta im rekao, hoćete da vam ukaže na najveće grije, hoćete da vam ukaže da pojasnim najveće grije. Rekli su, hoće moj Bože poslanče. Pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem širk. A to je da se pripisuje nešto Allahu tebareke ve taala u onome što je od njegovi specifičnosti. Nepokornost roditeljima, pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem bio je nagije. Pa je sjeo, pa je onda ponavljao dva ili tri puta, pa je rekao: ružan govor ili lažno svjedočenje, ružan govor ili lažno svjedočenje, ponavljao je. Tolikoj mjeri, znači čak je i više od tri, da su drugovi Resula sa osam rekli, kaže, požali smo Resula sallallahu alejhi ve sellem, pa smo poželili da prestane više Resul sallallahu alejhi ve sellem. Toliko ponavljao. Zašto? Da bi Resul sallallahu alejhi ve sellem ukazao na važnost ove stvari. Nije ona važnija ili opasnija od širka i nepokornosti roditeljima, ne, nije ona opasnija, nije veći grijeh.
Ali se dešava kod ljudi da olahko shvaćaju ovo pitanje. A to je lažno svjedočenje i ružan govor. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem želio da ne ukaže na to. Jer svi mi kad širk, ne. Nepokornost roditeljima, ne, nemoj. Ali možda u ovoj stvari ne odnosimo se baš na najbolji način, pa Resul sallallahu alejhi ve sellem želio to da ponovi više puta. Također, u hadisu od Amra, od Abdullaha ibn Amr ibn Asa, kod mama Buhari i Muslima, u kojem pojašnjava da su nabili na putu sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem, pa su u jednoj predaji da su potrali stopala, znači nisu oprali, ili u drugoj predaji da su oprali stopala, a nisu dosljedno, odnosno nisu oprali stopala u potpunosti. Pa se vidjeli određena mjesta gdje voda nije dotakla stopalo, pa rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, teško stopalima od džehennemske vatre. To je ponovio Resul sallallahu alejhi ve sellem 3 puta, zbog čega? Radi važnosti. Zašto mi navodimo ovo poglavlje? Da onako čisto informativo, da sve to hvala Bogu, sjedili smo, pričali smo o tom, kažu islamski učenjanci, kao što nam je obaveza slijediti Resula sallallahu alejhi ve sellem u svakom drugom segmentu njegovog života, trebali bi naš govor, naš način govora, da ga prilagodimo govoru Resula sallallahu alejhi ve sellem. Da se pobrinemo o ispravnosti našeg jezika, padeži i slično tome, ne mogu se čak ni ja pohvaliti, ali pokušavamo da nešto, a ne da zaista kada čovjek progovori, odmah se vidi i odakle je, iz koje opštine, koliko ima škole i tako dalje. Znači treba čovjek da se pobrine o svome jeziku. Također, da nema ti neprimjerni termina o njegovom govoru. A da ne govorimo sada psovke i tako dalje, o tome neću uopšte govoriti. Da njegov govor bude jasan kao što je bio Resulov sallallahu alejhi ve sellem, isto tako kad ima potrebe da ga ponovi 3 puta, da također ne žuri u svome govoru, da bi upravo slijedio Resula sallallahu alejhi ve sellem u našem govoru, a nema sumnje da je najbolja uputa Resula sallallahu alejhi ve sellem i da je dobro dunjaluka, a isto tako dobro ahireta, usređen poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Molim Allaha tebareke ve taala da se okoristimo što smo čuli i da to bude dokaz za nas, a ne protiv nas. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa ghafurur rahim.